U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno vedro sa mjestimičnom maglom i niskom oblačnošću. Posle podne pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, promjenljiv. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bilo 19 do 25, na jugu Hercegovine do 27, dok će sutra biti od 19 do 27 stepeni. Prvog dana naredne sedmice ujutro pretežno vedro sa mjestimičnom maglom i niskom oblačnošću. Posle podne pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha 19 do 23 stepena. Utorak ujutro malo do umjereno oblačno i svježe, u Hercegovini pretežno vedro. Poslije podne je promjenjivo oblačno u sunčane intervale. Tokom dana povećanje oblačnosti koje dolazi sa sjevera uz pad temperature. Dnevna temperatura kretaće se od 14 do 19 na jugu Hercegovine do 22 stepena. U srijedu ujutro oblačnost sa sjevera donosi slabu kišu, prvo na sjeveru i sjeverozapadu. Tokom dana padavinska zona se širi na ostale krajeve zemlje, u Hercegovini su mogući i pljuskovi. Najviša dnevna temperatura vazduha od 4 do 8 stepeni Celzusa.